Воскресение Господа Иисуса Христа. Воскрес. Воскрес – христианская Пасха, največji христианский праздник, дан, кој црква слави као централни догађај Христове победе над смрћу. Воскресение Господа Иисуса Христа је темелј христианства. А ако Христос није устао, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. 1. Korinćanima 15.14, to jest, sva vera i propoved Hristovih učenika, a kasnije i samog hrišćanina, niče iz tog najvažnijeg Hristovog dela. Na istini da je Hristos vaskrsao, zasniva se i nada hrišćana u sopstveno vaskrsenje, jer kao što u Adamu svi umiru, tako će i u Hristu svi oživeti. 1. Korinćanima. Dakle, Vaskrs je vrhunac hrišćanske crkvene godine, praznik nad praznicima, jer na taj veliki dan ispunilo se očekivanje i želja svih pravednika i proroka od Adama do svetog Jovana Krstitelja. Vaskrs se zove i Pasha po ugledu na starozavetni praznik koji su Jevreji svetkovali u proleće u spomen čudesnog oslobođenja iz egipatskog ropstva. U tom smislu, Vaskrs je hrišćanska Pasha koja označava prelazak sa Hristom iz smrti u život, sa zemlje u večni nebeski život. Pošto je Hristovo vaskrsenje bilo u nedelju, toga dana će se hrišćani sećati i slaviti svoje oslobođenje od greha i smrti. Toga dana je novozavetni praznik Vaskrs, a na taj dan crkva peva: ovo je dan koji stvori Gospod, radujmo se i veselimo se u njemu. Vaskrs je pokretan praznik koji se uvijek vezuje samo za dane nedeljni i može pasti u razmaku od 35 dana, i to od 22. marta do 25. aprila. Cela nedelja po Vaskrsu naziva se Svetla nedelja, a crkvene pesme koje se tada pevaju pune su radosti i veselja, pevaju se čak i u tužnim prilikama na pogrebu, ako bi se desio te nedelje. Kako je u prva tri veka hrišćanstva dolazilo do nesuglasica oko datuma slavljenja Vaskrsa, razlika između sinoptičara i evanđeliste Jovana u pogledu datuma Hristove smrti, crkva je na prvom vaseljenskom saboru u Nikeji 325. godine donela opšte važeću odluku o datumu praznovanja Vaskrsa, to jest Vaskrs se slavi u prvu nedelju posle prvog punog meseca koji dođe posle prolećne ravnodnevice i posle jevrejske Pashe. Iako je odluka o praznovanju Vaskrsa doneta 325. godine, tek je 526. godine uspostavljena ravnoteža između istoka i zapada u pogledu datuma praznovanja Vaskrsa. Kod hrišćana je običaj da se za Vaskrs spremaju obojena i šarena jaja na kojima se crtaju hrišćanska obeležja i spisuje pozdrav Hristos Vaskrse. Po predanju ovaj običaj potiče iz vremena Hristovog vaskrsenja i vaznesenja. Naime, sledbenica Isusa Hrista Marija Magdalena došla je posle Hristovog vaznesenja u Rim radi propovedanja evanđelja. I kada je izašla pred cara Tiberija,
pozdravila ga je rečima Hristos vaskrse i pružila mu na dar ofarbano jaje, a po ugledu na nju hrišćani su produžili praksu bojenja i šaranja jaja. Vaskršnjim jajetom želi se predstaviti očiglednost vaskrsenja i kako iz mrtvila postaje život. Jer jaje je samo po sebi mrtva stvar, ali pod utjecajem toplote, kad se stavi pod kokoš, razbije se u njemu život i izleže se živo pile koje svojom snagom razvali svoj grob, ljusku i izađe na svet, kao što je i Isus Hristos oživeo i iz groba ustao. Crvena boja je boja radosti zbog tog radosnog događaja i simbolizuje božansku prirodu Hristovu. To je boja božanske ljubavi. Hristos vaskrse. Vaistinu Hristos vaskrse.